Ugovor o izgradnji novog doma zdravlja u Stanarima potpisali su načelnik opštine Radojica Ćelić i Marinko Ilić, predstavnik konzorcijuma pet firmi koji će graditi objekat vrijedan 3,75 miliona maraka. Ilić je istakao da će se objekat koji je površine 17.000 kvadrata graditi u dvije faze. Prva faza je rok je 6 mjeseci, druga faza rok 8 mjeseci. Znači u prvom fazu su uglavnom grubi građevinski radovi i vanjska stolarija, u prvoj fazi je i projektovanje, u drugoj fazi su preostali završni radovi, tako da evo, od danas sljedećih 8 + 6, to je 14 mjeseci objekat treba da bude izgrađen. Radovi počinju odmah, naveo je izvođač, dodajući da je u pitanju sistem ključ u ruke. Imamo dovoljno materijalnih resursa, ljudskih resursa, iskustva u ovakvim objektima, čak i zdravstvenim objektima. Znači, evo, trenutno smo glavni partner kineskog izvođača na velikom objektu nove bolnice Dobor. Ćelić je istakao da će sva sredstva biti izdvojena iz lokalnog budžeta uz moguću donaciju iz Srbije. Budžetom smo ove godine planirali, znači, 1.200.000 plus još 200.000 maraka, a dio sredstava ćemo planirati i dodatno. Da i od vlade Srbije očekujemo, odnosno od njihovih institucija, pomoć u iznosu od 600, odnosno 700.000 maraka. Naveo je on da je ovo bilo i izborno obećanje, te da će izgradnjom novog doma zdravlja biti poboljšani uslovi za pružanje zdravstvene zaštite stanovnicima. A pogotovo za najstariju populaciju i sadašnji dom zdravlja, odnosno zdravstvena zaštita gdje se pruža je u objektu koji je u suštini neuslovan za takvu vrstu zaštite i mi smo se opredijelili da prvi javni objekat bude dom zdravlja. Novi objekat biće bogatiji za prostorije higijensko-epidemiološke službe, centra za bazičnu rehabilitaciju, ginekološke i pedijatrijske ambulante. Naravno, nove specijaliste, nove ljekare ćemo morati da primimo, a što se tiče tehničara, gledat ćemo da uskladimo sa sadašnjim brojem doma. Trenutno, Stanarski dom zdravlja pruža usluge za 4500 osiguranika.